Minel Dinamo je osnovan 1946. godine kao elektroprivredno preduzeće Dinamo za servis, popravku i remont distributivnih i energetskih transformatora u svojim pogonima i na terenu. Bilo je jedno od prvih u Srbiji koje se bavilo tom delatnošću. 60. godina prošlog veka započeta je i proizvodnja transformatora koja je trajala do polovine 80. godina kada je preduzeće postalo deo sistema Minel i specijalizovalo se za servis i popravku elektroenergetske opreme. Novembra 2004. godine preduzeće je privatizovano. Iz objekata na Beogradskoj Čukarici 2010. seli se u nove, namenski izgrađene proizvodno-servisne objekte u Beogradskoj opštini Barajevo. U decembru 2013. obnovljena je proizvodnja distributivnih uljnih transformatora snage od 50 kV-ampera do 8 MV-ampera. Od jula 2018. godine Minel Dinamo je deo tehnološkog koncerna Kolektor, čiji član Kolektor Etra postaje većinski vlasnik kapitala i na taj način ulazi u kolektiv koji je jedan od najvažnijih proizvođača transformatora visoke tehnologije u Evropi. Proizvodni procesi i tehnologija Minel Dinama zasnovani su na sopstvenom znanju i iskustvu, kao i na poslovno-tehničkoj saradnji sa firmama slične delatnosti i korisnicima naših proizvoda i usluga. Odeljenje za razvoj tehnologije sastoji se od iskusnih stručnjaka koji sa mladim inženjerima i matičnim stručnim timom ETRE predstavljaju garanciju tehničkog napretka. U stalnoj težnji da zadovolji zahteve tržišta, pre svega dobrim kvalitetom proizvoda i usluga, Minel Dinamo nastoji da podizanjem znanja i stručnosti zaposlenih, stalnim usavršavanjem i razvojem osigura svoje mesto na tržištu. Da bi dobio proizvod koji odgovara internacionalnim normama i standardima, Minel Dinamo u procesu proizvodnje transformatora koristi materijale svetski priznatih proizvođača. U oblasti servisa elektroenergetske opreme dugi niz godina smo lideri, ne samo u Srbiji, već i u regionu. U fabrici i na terenu servisiramo distributivne i energetske transformatore napona do 110 kV. Servisiramo i železničke, livničke i druge vrste specijalnih transformatora. Naša servisna ekipa se ističe brzim odzivom, stručnim pregledom i popravkom u dogovorenom roku. Sve ovo ne bi bilo moguće bez preciznog merenja i pouzdanih rezultata koje nam omogućava naša ispitna stanica, akreditovana za ispitivanja po standardu ISO 17025. Opremljena je uređajima koje zahtevaju propisani međunarodni standardi. Poslovni procesi se sprovode u skladu sa standardima kvaliteta ISO 9001, ISO 14001, ISO OHSAS 18001 za koje posjedujemo sertifikate. 70-godišnje iskustvo sa korisnicima naših usluga i proizvoda je rezultat partnerskog odnosa i tehnički pouzdanih rešenja koje nudimo u cilju pronalaženja najboljih mogućnosti za svakog pojedinačnog klijenta. Uzajamno poverenje i poštovanje klijenta je osnova za dugoročnu saradnju. Novim ulaganjima i kontinuiranom edukacijom kadrova planiramo da postanemo jedan od vodećih proizvođača distributivnih uljnih transformatora napona do 110 kV u Evropi.